Evo, Međimurci, na kraju ste ipak sustigli, ali niste mogli prestići Zagreb. Da, bili smo blizu, bilo je napeto, ali ne smo na kraju uspjeli. Dalje, za dalje, bit ćete bolji? A potrudit ćemo se da smo bolji, probat biti. Jeste umorni? I ja sam umorni, naravno, ali možem još igrati. Kako je igrati ovako pred maloj publikom i sve, jednu natjecijsku utakmicu? Da. Lijepo, mislim, dobro uživljeno. Dobar. Hvala.